Epidemiološka situacija na teritoriji grada Vršca je i dalje nepovoljna. U COVID ambulanti iz dana u dan beleži se povećan broj prvih pregleda kao i broj novozaraženih osoba, a svakodnevno raste i broj hospitalizovanih i to uglavnom nevakcinisanih sugrađana, istakla je doktorka Jelena Đokić, članica Gradskog veća za zdravstvo. Epidemiološka situacija u gradu Vršcu je i dalje nepovoljna. U prilog tome govori činjenica da je veliki broj ljudi koji se javlja u COVID ambulantu na preglede. Samo u toku jučerašnjeg dana bilo je 87 prvih pregleda, a bilo je dosta i kontrolnih pregleda koji se takođe sprovode u COVID ambulanti. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Pančevu, u poslednjih 24 sata na teritoriji grada Vršca zabeleženo je 55 novih slučajeva. Situacija u opštoj bolnici u Vršcu u prilog tome da je nepovoljna govori da je otvoreno prvi put četvrto odeljenje za lečenje i smeštaj COVID pacijenata. Trenutno ima 62 pacijenta koji se leče od COVID-a, u jedinicama intenzivne nege 15 pacijenata, od toga je 9 pacijenata na nekom vidu mehaničke ventilacije. I ono što moram da istaknem jeste da većina tih pacijenata koji se hospitalno leče u opštoj bolnici su pacijenti koji nisu vakcinisani. Doktorka Jelena Đokić ovom prilikom apelovala na sve, kako one starije, tako i one mlađe sugrađane, koji to do sada nisu učinili, da se vakcinišu, uz napomenu da se vakcinacija i dalje svakodnevno vrši u ambulanti u ulici Dimitrija Tucovića. Vakcinacija se i dalje sprovodi na teritoriji grada Vršca, svakodnevno u ambulanti Doma zdravlja u ulici Dimitrija Tucovića u periodu od 7 ujutru do 7 uveče. Dostupne su sve vakcine svih proizvođača koji postoji na teritoriji Republike Srbije. Nije potrebno zakazivanje, dovoljno je da ljudi dođu i pojave se tamo i budu vakcinisani. Do sada je vakcinisano sa obe doze nešto preko više od 19.000 građana. Trećom dozom je vakcinisano preko 4.000 građana, a sprovodi se vakcinacija dece uzrasta od 12 do 18 godina i oko 100 dece u Vršcu vakcinisano protiv COVID-a.